U Priboju kod Lopara sinoć je sve bilo u znaku Vidovdana i Mlade Bosne, čiji pripadnici su početak 20. vijeka na ovim prostorima obilježili borbom za oslobođenje od Austro-Ugarskog carstva. Ustali su protiv tiranije stranog zavojevača, a atentat na nadvojvodu Ferdinanda, koji je na Vidovdan u Sarajevu izvršio Gavrilo Princip, bio je okidač za veliki rat. Sjećanja na ove davne i slavne dane oživljena su na Princip festu u Priboju kod Lopara, čiji idejni tvorac je Dragan Ostojić. On kaže da je cilj ovog festivala istaći žrtvu tih mladih ljudi za slobodu, za oslobođenje svih južnoslovenskih naroda tog perioda, prije svega srpskog. Ostojić je istakao da je festival osnovan u znak sjećanja na učešće Semberaca i Majevićana u velikom istorijskom događaju i na organizaciju Mlada Bosna, gdje su značajno učešće uzeli ljudi iz ovog kraja, ali i drugi znameniti pojedinci poput Veljka Čubrilovića, velikog nacionalnog kulturnog radnika i učitelja u Priboju. Smatramo da je tu Princip i Veljko Čubrilović kao jedan od učesnika koji je bio učitelj baš u ovoj školi, vanvremenska i da je savremena kao što je i tad bila, i da ta borba protiv tiranije za slobodu je aktuelna danas kao što je bila aktuelna i tad. Jer su različite vrste tiranije, različite vrste pritisaka, oni su pokazali da se protiv svake tiranije vrijedi boriti na svaki mogući način. U okviru Princip festa predavanje o ovoj temi održao je književnik i publicista Muharem Bazdulj, a prikazana je i izložba Arhivske građe Sarajevski atentat Arhiva Bosne i Hercegovine. Bazdulj je na predavanju rekao da je ogromna uloga Priboja u Sarajevskom atentatu, događaju koji je prelomno obilježio 20. vijek. Moja ideja da govorim baš o ulozi Priboja u Sarajevskom atentatu. Dakle, Sarajevski atentat je vjerovatno događaj koji je prelomno obilježio svjetsku istoriju 20. vijeka, a vjerovatno kad biste gledali po, ajde da kažem, prosjeku broja stanovnika i utjecaja na taj događaj, nit manjeg mjesta, nit većeg utjecaja. I ono što ja, na što ću sada fokusirat ću se na dve stvari. Fokusirat ću se na sami boravak Principa i Grabeža u Priboju, koji se desio u noći 1. juna 1914. i fokusirajući se na sudbine ljudi rodom iz Priboja i okoline koji su suđeni za atentat. U tu plejadu osuđenih svakako spadaju i Mitar i Neđo Kerović, Cvijan Stjepanović i Jakov Milović. Načelnik opštine Lopare Rado Savić istakao je da je Priboj kod Lopara istorijski važan i da se odavno razmišljalo da bude mjesto okupljanja ljudi koji baštine ideje Mlade Bosne i onih koji su se borili za slobodu. Priboj je mjesto koje je idealno za tako nešto i obnovom ove stare škole stvorit će se uslovi da se ovdje formira jedna muzejska postavka posvećena Veljku Čubriloviću i svim onim ljudima sa Majevice koji su zajedno sa njim učestvovali u borbi za oslobođenje od austrougarskog ropstva. U obnovljenoj školi u Priboju bila bi muzejska postavka i kancelarijsko-galerijski prostor. Ideja je stara desetak godina, sredstva za njenu realizaciju bila su obezbjeđena, ali su velike poplave i klizišta ta sredstva preusmjerili na pomoć stanovništvu, rekao je Savić i dodao da će ova ideja ipak uskoro u cijelosti biti pretočena u praksu. Princip Fest je festival koji se prvi put održao ove godine u Priboju na Majevici i danas u Bijeljini. U okviru muzičkog dijela večeri u Priboju nastupili su Prljavi inspektor, Blaža i Kljunovi.